Još 18 osoba inficirano novim virusom korona u Republici Srpskoj, ukupno 1585. SNSD i DNS ostaju koalicioni partneri. Trebinje, usvojeni izvještaji o radu gradonačelnika i izvršenju budžeta za 2019. godinu. Trebinje, rješavanje stambenog pitanja za još 15 raseljenih porodica. Najboljim malim maturantima iz Nevesinja uručena priznanja i vrijedne nagrade. Poštovani gledaoci, dobar dan, ja sam Dragana Mihić, vi gledate vijesti u 16.30. Novim virusom korona inficirano je još 18 osoba u Republici Srpskoj u posljednja 24 časa. U Institutu za javno zdravstvo, UKC-u, bolnici Sveti Bračevi u Bijeljini i Univerzitetskoj bolnici Foča izvršeno je testiranje 324 laboratorijskih uzoraka. Riječ je o 5 muških i 13 ženskih osoba, od kojih su 6 mlađe, 10 srednje i 2 osobe starije životne dobi. Prema mjestu prebivališta 6 osoba iz Banja Luke, po 3 iz Vornika i Šamca, po 2 iz Kotor Varoša i Doboje i po 1 iz Modrića i Prijedora. Do sada je u Republici Srpskoj potvrđeno 1585 slučajeva virusa korona, preminulo je ukupno 117 osoba, kod kojih je potvrđen test na ovaj virus. U Republici Srpskoj od virusa korona do sada su se oporavile ukupno 1104 osobe. Ukupan broj hospitalizovanih u Republici Srpskoj je 75. Ukupan broj lica kod kojih je test na COVID-19 pozitivan sa blagom kliničkom slikom ili bez simptoma u objektima za izolaciju je 79. U Republici Srpskoj pod zdravstvenim nadzorom trenutno je 1159 osoba, a nadzor je završen kod 35.228 lica. SNSD i DNS ostaju privrženi koaliciji u Republici Srpskoj i na nivou BiH, te očekuju pobjedu na lokalnim izborima u 80% opština. Zaključeno je na sastanku rukovodstva ove dvije političke partije. Lider SNSD-a Milorad Dodik istakao je da koalicija funkcioniše i da će u svim lokalnim zajednicama, osim Prijedora, biti postignut dogovor o zajedničkom izbornom djelovanju, dok je u nekim već i postignut. Problem ostaje u Prijedoru i dvije partije će imati posebne kandidate za gradonačelnika u tom gradu, rekao je Dodik. Predsjednik DNS-a Nenad Nešić ocijenio je da su razgovori bili korektni, naglasivši da koalicija SNSD-a i DNS-a u Republici Srpskoj i na nivou BiH nije upitna. On je naveo da nije moguće prevazići animozitete dvije političke partije u Prijedoru i naglasio da DNS neće sklapati koalicione sporazume sa PDP-om i SDS-om. A Skupština grada Trebinja usvojila je danas na 32. redovnoj sjednici izvještaj o radu gradonačelnika i izvršenju budžeta za 2019. godinu. Prema izvještaju o izvršenju budžeta, realizacija iznosi 81,5% od plana budžeta u rebalansu, a deficit u finansiranju ovog perioda nešto više od 2 miliona maraka. Deficit je 2 miliona i 87 hiljada konvertibilnih maraka. Glavni razlog, ako to mogu reći, je taj što je sklopljen ugovor o prodaji zemlje u decembru mjesecu 2019. godine u iznosu od 2 miliona i 150 hiljada konvertibilnih maraka i naravno samim tim kada dođe do prodaje zemlje, to se reflektuje na rentu i troškove uređenja koje su također značajnije naplaćene u odnosu na plan. Tako da ti iznosi koji su sigurno i itekako značajni su uticali na deficit u budžetu. Također tema je bila da je kredit podignut zbog nedostatka sredstava od hidroakumulacija, to je činjenica i to je tako, međutim kredit isključivo služi za infrastrukturu, za kapitalne projekte, ali mnogo drugih projekata smo planirali da finansiramo iz sredstava od hidroakumulacija, tu je prije svega rata kredita iz prethodnog perioda koja nije mala, oko 1.700.000 konvertibilnih maraka i isto tako sve subvencije i stipendije za studente, za boračke kategorije, za supruge umrlih boraca, to je nešto što smo smatrali kao prihod koji na neki način je najsigurniji poučen iskustvom iz prethodnog perioda, ali evo, desilo se to nakon tolikog perioda da je plat radio i u ratu, znate svi, ali
skoro cijela godina je bila, znači, jednostavno nama, da kažem, itekako značajna što se tiče nedostatka sredstava, a to je prema našoj procjeni otprilike oko 2,5 miliona manje u odnosu na plan. Stambeno zbrinjavanje socijalno ugroženog stanovništva iz kategorije raseljenih lica bila je ključna tema današnjeg sastanka gradonačelnika Trebinja Mirka Ćurića i vršioca dužnosti direktora Republičkog sekretarijata za izbjeglice i raseljena lica Marka Ačića. Zaključeno je da su tokom prethodnih 5 godina uspješno realizovani brojni zajednički projekti. Gradonačelnik Trebinja Mirko Ćurić danas se sastao sa VD direktora Republičkog sekretarijata za raseljena lica i migracije Markom Ačićem. Analizirano je više projekata koji se nalaze u završnoj fazi realizacije. U proteklom 5-godišnjem periodu Vlada Republike Srpske putem Ministarstva za izbjegla i raseljena lica i Republičkog sekretarijata za raseljena lica i migracije u grad Trebinje uložila je više od 5 miliona i 200 hiljada konvertibilnih maraka. Nekoliko projekata, kao što sam rekao, bili su u fokusu naše pažnje. Prvi je rekonstrukcija doma penzionera koji se odvija u 2 faze. Prva faza je završena i koštala je negdje oko 1.525.000 konvertibilnih maraka, gdje su sanirane prostorije unutar objekta, fasada, krov, i ostalo nam je u nešto manjem dijelu da u drugoj fazi rekonstrukcije potpuno saniramo objekat doma penzionera u okviru projekta CEP2. Ono što nam je jako bitno, a također se tiče CEP projekta, jeste izgradnja zgrade sa 48 stanova u Trebinju u partnerstvu sa lokalnom administracijom ovdje u Trebinju. Ukupna vrijednost ovog projekta bez PDV-a je negdje oko 2 miliona i 400 hiljada konvertibilnih maraka i očekuje nas i druga faza, a to je i opremanje osnovnim namještajem i pokućstvom i bijelom tehnikom za socijalno ugrožene porodice koje će biti useljene. Grad Trebinje je na vrijeme dostavio podzakonske akte iz oblasti socijalnog stanovanja na koji je Republički sekretarijat dao svoju saglasnost i nas negdje početkom 4. kvartala ove godine očekuje sama ceremonija useljenja socijalno ugroženih porodica koje su iz kategorija korisnika kolektivnih centara i nešto porodica iz alternativnog smještaja. Republički sekretarijat za raseljena lica i migracije do sada je na teritoriji grada Trebinja sanirao 12 individualnih stambenih objekata dodjelom 5 paketa građevinskog materijala. Aktivna saradnja bit će nastavljena i narednih godina. Očekuje nas do kraja ove godine, nadam se, i raspisivanje tendera i izbor izvođača u okviru regionalnog stambenog programa za zgradu od 15 stanova koja će se praviti ovdje u Trebinju. Ta zgrada će biti negdje vrijednosti oko 576 hiljada konvertibilnih maraka. Ako bismo sabrali sve ono što je u toku, što se treba početi, moglo bi se reći da je Republički sekretarijat ranije u ministarstvu u prilici da socijalno ugroženim kategorijama iz reda izbjeglih i raseljenih lica obezbijedi više od 70 stambenih jedinica na teritoriji grada Trebinja. Dokaz uspješne saradnje su brojni projekti i značajna novčana sredstva koja su uložena u grad Trebinje u cilju zbrinjavanja socijalno ugrožene kategorije stanovništva, napominje Ćurić. Kada su u pitanju javni pozivi, grad Trebinje ni jednu godinu nije ostao uskraćen. I 2019. i 2020. godine, kada smo aplicirali na poziv, sredstva su nam odobrena. U 2019. iznos od 30.000 konvertibilnih maraka, a u 2020. godini iznos od 50.000 konvertibilnih maraka. Kao što je navedeno, u 2019. godini u pitanju su krovovi kuća povratnika i jedna porodica višečlana također, a u 2020. godini iznos od 50.000 konvertibilnih maraka smo planirali utrošiti na prilazne puteve povratničkim naseljima. Useljavanjem porodica u 48 stanova bit će riješen jedan od gorućih problema koji je godinama prisutan u Trebinju. Grad Trebinje nastavit će da radi na rješavanju problema socijalno ugrožene kategorije stanovništva kroz projekte koji će uskoro biti realizovani. Osnovna škola Risto Proroković iz Nevesinja ispratila je još jednu generaciju malih maturanata. Od 129 učenika koliko je uspješno završilo osnovno školovanje, njih 10 je dobilo diplomu Vuk Karadžić. A najbolja među najboljima je Elena Golijanin, koja je zasluženo dobila priznanje učenika generacije. I ove godine najbolji učenici su nagrađeni vrijednim poklonima i novčanim nagradama koje su obezbijedili Udruženje Nevesinjaca u Beogradu,
Slobodan Šušnjar iz Dobrotvornog društva Hilandar, kao i načelnik opštine Milenko Avdelović. Uz prigodan program i bogate nagrade najboljim malim maturantima Nevesinske osnovne škole Risto Proroković dodijeljene su Vukove diplome kao i priznanje za učenika generacije. Ono što je za svaku pohvalu jeste i činjenica da su dobitnici Vukovih diploma izuzetni na više polja, kako u redovnim školskim, tako i u vannastavnim aktivnostima. Od 10 najboljih, koliko ih je iz ove generacije školovanje završilo sa svim peticama, za nijansu se izdvojila Elena Golijanin, koja je ponijela ono najveće priznanje učenika generacije. Pa svi moji uspjesi bili su spontani, nikad se nisam puno pripremala. Išla sam na takmičenje srpskog jezika, matematike i fizike. Najveći uspjesi su mi bili prvo mjesto na republičkom srpskog u sedmom razredu, treće mjesto na republičkom takmičenju iz matematike u osmom razredu i iz fizike isto u osmom prvo mjesto na republičkom. Također prošla sam iz matematike, sam učestvovala na matematičkoj olimpijadi. Meni je bilo lijepo, ja sam uživala, volim se takmičiti, to je to. Svoje male maturante i najbolje učenike škola je ispratila na nešto drugačiji način nego prethodne generacije zbog situacije izazvane koronavirusom. Ostali su mali maturanti uskraćeni za neke lijepe događaje koje je škola za njih planirala da organizuje, ali ipak nije izostala skromna proslava priređena za najbolje učenike ove obrazovne ustanove. Zaista su neobične okolnosti, neobični uslovi u kojima su naši maturanti završili svoje osnovno školovanje. I mi smo kao kolektiv zbog toga i tužni, jer smo navikli našim maturantima prirediti neke lijepe prilike kao što su dan učeničkih postignuća, pa jednodnevne izlete i tako dosta tih aktivnosti na koje će putem kojih smo im pokazivala koliko nam je stalo do njih. Za odličan uspjeh i postignuća tokom školovanja 10 najboljih učenika nagrađeno je vrijednim nagradama, koje su ove godine stigle sa svih strana. Već dugi niz godina plemeniti ljudi iz Udruženja Nevesinjaca u Beogradu prate rad nevesinskih osnovaca i uvijek ih nagrađuju. Prethodnih godina najbolji su bili nagrađeni putovanjima, ali ove godine zbog specifičnih uslova i nemogućnosti putovanja stigli su bogati pokloni. Prošle godine su se udruženje Nevesinjaca pridružila još dva udruženja, jedno iz Subotice, jedno iz Novog Sada, tako da je to bilo još bogatiji program. I ove godine, zbog cjelokupne situacije oko koronavirusa, nije bilo izvodljivo da djeca krenu na ekskurziju, ali to naše Nevesinjce nije spriječilo da nađu način da nagrade našu djecu, tako da su ove godine veoma bogati pokloni bili. Svi Vukovci su dobili po jedan veliki tablet i monografiju Nevesinja, a naša učenica generacije dobila laptop i monografiju Nevesinja. Osim vrijednih nagrada koje je obezbijedilo Udruženje Nevesinjaca, ove godine na veliko iznenađenje svih, vrijedni pokloni su stigli i od gospodina Slobodana Šušnjara, predsjednika Dobrotvornog društva Hilandar iz Melburna, koji je nosiocima diplome Vuk Karadžić poklonio po 200 maraka, a učenici generacije 500 konvertibilnih maraka. Skromne novčane vaučare vrijednim učenicima uručio je i načelnik opštine Nevesinje Milenko Avdalović. U nastavku slijede ostale vijesti iz Istočne Hercegovine. Elektroprivreda Republike Srpske dostavila je vladi Republike Srpske ponudu da gradi solarnu fotonaponsku elektranu Trebinje 1 vrijednosti 100 miliona maraka. Snaga i vrijednost elektrane manji su u odnosu na prvobitni plan elektroprivrede, a do polovine avgusta treba da bude definisan koncesioni ugovor. Vlada Srpske je prije nekoliko dana utvrdila uslove za dodjelu koncesije za izgradnju solarne fotonaponske elektrane u mjestu Zupci, 12 km od grada Trebinja. U uslovima se navodi da će solarna elektrana biti maksimalne instalisane snage 73 MW, a ukupna procijenjena vrijednost investicije je 100 miliona 750 hiljada maraka. Kompanija Rudnik i termoelektrana Stanari uručila je danas sanitetsko vozilo sa pratećom medicinskom opremom bolnici u Foči, saopšteno je iz ove kompanije. Ključeve sanitetskog vozila uručio je direktor kompanije Savo Mirković.
Fakultet za proizvodnju i menadžment Trebinje upisuje studente prvog i drugog ciklusa studija. U prvu godinu prvog ciklusa studija bit će upisano 46 studenata na dva studijska programa, industrijski menadžment i industrijsko inženjerstvo za energetiku. U ovoj akademskoj godini bit će upisano i 14 studenata na dva studijska programa drugog ciklusa studija. Detalje konkursa možete pogledati na web stranici Fakulteta za proizvodnju i menadžment Trebinje. Više godina unazad Savez invalida rada opštine Foča prestao je sa radom i neophodnim aktivnostima, čime je velikom broju njegovih članova onemogućeno da organizovano djeluju i utiču na poboljšanje svog materijalnog, pravnog i socijalnog položaja u društvu. Krajem 2019. godine Savez invalida rada Republike Srpske sa predsjednikom Jovanom Zeljkovićem pokrenuo je inicijativu za obnovu rada Saveza invalida rada opštine Foča, koju su podržali bivši članovi Saveza. Grupa bivših članova Saveza uspjela je da se organizuje i aktivira rad. Usvojili su statut i izvršili izbor organa Saveza. U sadašnjoj fazi obnove rada Saveza najprioritetnije aktivnosti su na pripremi za održavanje Skupštine Saveza i obnavljanje saradnje sa opštinom i drugim organizacijama, ustanovama i preduzećima, stoji u saopštenju Saveza invalida rada Foča. Dodjelom svjedočanstava učenici 9. razreda u Gacku su izvanično okončali svoje dane u osnovnoj školi. Opraštajući se od svojih đaka, Svetlana Skoko, razredni starješina, je rekla da je imala sreću da bude razrednica jednom veoma dobrom razredu, djeci koja imaju radne navike, kućno vaspitanje i zdravu ambiciju. O njihovom uspjehu najbolje govori činjenica da je od 19 učenika njih 9 sa odličnim uspjehom, istakla je Skoko. Izrazila je žaljenje što se opraštaju na ovaj način i što je učenje i druženje u školi prekinuto sredinom marta. Andrej Kovačević, učenici ovog razreda koja je proglašena za đaka generacije, uručena su priznanja za postignuti uspjeh i učenici su bili uzbuđeni što su nakon 3 mjeseca ponovo zajedno u školskom dvorištu. Pred svršenim osnovcima je sada odluka koju srednju školu da izaberu jer upis počinje već za nekoliko dana. Sportsko ribolovno društvo Alagovac juče je održalo izbornu skupštinu društva na kojoj je jednoglasno izabrano rukovodstvo i usvojen izvještaj o radu za prošlu godinu. Članovi skupštine su dali povjerenje dosadašnjem predsjedniku Gradimiru Spremu koji obavlja i funkciju potpredsjednika Ribolovnog saveza Republike Srpske. Za predsjednika skupštine izabran je Goran Simeonović, a poslove sekretara obavljaće Vladimir Vuković, saopšteno je iz Sportskog ribolovnog društva Alagovac. Prihvaćeni su izvještaji o radu društva i financijski izvještaj za 2019. godinu. Konstatovano je da je društvo postiglo značajne rezultate na obogaćivanju ribljeg fonda i sprječavanju krivolova. Ovogodišnja ribolovna sezona je već otvorena, a sportski ribolovci će narednih dana prirediti druženje i organizovati opštinsko takmičenje u sportskom ribolovu. Zbog radova na niskonaponskoj mreži i rekonstrukcije kućnih priključaka, dio naselja Lazarevo, područje od stambenih zgrada prema Krvavcu, sutra će biti bez struje u periodu od 8 do 15 časova. Radove izvode radnici Fočanske elektrodistribucije. Ulcinska policija podnijela je danas prijavu protiv mitropolije Crnogorsko-primorske Srpske pravoslavne crkve i mitropolita Amfilohija. Prijava je podnesena zbog navodne ilegalne gradnje konaka manastira Svetog Vasilija Ostroškog u Briskoj gori kod Ulcinja. Oni se sumnjiče da su gradili objekat bez prijave i dokumentacije za građenje, prenose Podgoričke vijesti. A trenutna epidemiološka situacija u Srbiji razlikuje se od mjesta do mjesta, rekao je dr. Branislav Tiodorović. Ukoliko bude potrebe za novim mjerama, one će se lokalno određivati i uvoditi. Nadležni apeluju na sve građane da se i dalje pridržavaju svih propisanih mjera. Najveći broj novoboljelih od COVID-19 u prethodna 2 dana u Srbiji je iz Beograda. Na drugom mjestu sa znatno manjim brojem oboljelih je Niš. Epidemiolog Branislav Tiodorović ističe da ako bude potrebe za uvođenjem novih mjera, one će se uvoditi lokalno. Epidemiološku situaciju ocijenio je na granici između nesigurne i povoljne. Mi imamo situaciju sada da ćemo sigurno zbog ovoga što smo znali da će studenti doći sa raznih krajeva Balkana u Srbiju, na fakultete, pre svega na Univerzitetu u Beogradu, a zatim i u Novom Sadu, Kragujevcu i Nišu, da će do toga doći. Prema tome, to je jedna situacija koja se očekivala i ono što moramo očekivati to je da se moramo vratiti ozbiljnosti, dakle,
kompletnog građanstva tome da sprovodimo mere. Tijodorović je rekao da su maske i dalje neophodne u zatvorenom prostoru, kao i održavanje fizičke distance na otvorenom. Ističe da moramo paziti na starije osobe, osjetljive, kao i na zdravstvene radnike. Dodao je da opasnost uvijek postoji tamo gdje se ne poštuju mjere. U principu ona uvijek postoji, znači svuda tamo gdje se ne sprovode mere i gdje se ne poštuje osnovni odnos, znači prvo prema svome zdravlju, a onda i prema zdravlju drugih, a posebno starih hroničnih bolesnika, pa rekao bih svima onih gdje ima pad imuniteta, može se tako nešto pojaviti. I zato nije ista situacija na svim delovima Srbije. Prema tome pozivam naše građane, pozivam naše ljude da praktično sprovode sve mere. Epidemiolog Tijodorović smatra da nije dobro objavljivati imena i podatke sportista i poznatih ličnosti koji su zaraženi virusom korona, jer to može ugroziti njihov integritet. Da li nam i narednih dana meteorolozi najavljuju promjenjivo vrijeme, saznaćemo u nastavku. Danas u južnim krajevima pretežno sunčano, uz pokoj i kraći pljusak. Kasnije poslije podne i uveče sunčano u većini krajeva. Vjetar slab i promjenjiv poslije podne jugozapadni. Najviša dnevna temperatura vazduha od 17 do 23 stepena, na sjeveru i jugu do 25 stepeni Celzijusa. Sutra jutro pretežno sunčano, ponegdje oko rijeka i po kotlinama sa sumaglicom ili maglom. Tokom prijepodneva rast oblaka nestabilnosti od centralnih predjela ka jugu i istoku u višim predjelima, te će tamo tokom dana postojati uslovi za kišu i lokalne pljuskove. Kasnije poslije podne i uveče pretežno sunčano u većini krajeva. Vjetar slab do umjeren promjenjiv pretežno zapadnih smjerova. Minimalna jutarnja temperatura vazduha od 11 do 16 stepeni, na jugu i sjeveru do 18 stepeni. Najviša dnevna temperatura vazduha od 17 do 23 stepena, na sjeveru i jugu do 26 stepeni Celzijusa. I bilo je to sve u vijestima. Budite i sutra sa nama u istom terminu.